Danas smo u opštini Šabac, najvećem jagodarskom području u Srbiji. U periodu julu i avgustu mesecu jagoda se intenzivno sadi, što proizvođači već uveliko i znaju. S obzirom da su obično to jednoredni bankovi, preporučuju se proizvođačima da ipak stavljaju dva laterala. S obzirom da u procesu plodonošenja dva laterala će srazmerno da navodnjavaju ceo banak, gde će korno sistem vrlo dobro da usvaja hranu i vodu i da plodonosi. Postoje više tipova sadnog materijala, kao što su frigo, kao što je čupana sadnica ili sadnica vađena iz kontejnera. Kad pričamo o frigo živićima, postoje A-, A+, i A++ sadnice, gde u zavisnosti od kategorije same sadnice jagoda se sadi od početka jula meseca do 20. avgusta. Zašto baš 20. avgust? Iz prostog razloga kako bi korenov sistem mogao dobro da se ukoreni, da stvori dovoljan broj cvetnih glava, odnosno pupoljaka, za sljedeću godinu. Odmah nakon sadnje nekih je potrebno primijeniti fertirigacijna đubriva. Kompanija Agromarket i savjetna služba vam preporučuju Fitofert Kristal 10-40-10 ili novo đubrivo 5-55-10 Energy Root. Količine su vrlo bitne tih đubriva u zavisnosti od same ishranjenosti zemljišta pri podizanju zasada. Ako govorimo o nekim optimalnim vrednostima, to je negde oko 1,5 do 2 grama 10-40-10. Odmah nakon puštanja đubriva treba primijeniti i zaštitu samog korenovog sistema. To govorimo o pesticidima kao što je na primjer Ridomil Gold u količini od 4 do 6 kg na hektar ili Radar u količini od 8 do 10 kg na hektar. Jedan i drugi pesticid su izuzetno bitni kako bi se uništili zemljišne štetočine kao što je na primjer fitoftora ili antraknoza. Ili ako govorimo o insektima, Radar uspješno suzbija rovce, žičnjake i ostale zemljišne štetočine. Pogotovo je to bitno u slučaju ako proizvođači primenjuju razbacivanje stanjaka pre podizanja bankova. Sve do kraja prve sedmice septembra proizvođači moraju da potenciraju na tim fertirigacijnim đubrivima sa nagašenim sadržajem fosfora. Pored startera, savjetna služba vam preporučuje i Fitofert Kristal 20-20-20 u količini od 1 gram po biljci. U posljednje đubrenje, krajem septembra, je izuzetno bitno da ponovo biljku uvedemo u fazu formiranja cvetnih pupoljaka u septembru mesecu i sa dodavanjem startera, odnosno veće količine fosfora, dolazi do zgrušavanja ćelijskog soka i boljeg ulaženja pripreme biljke u zimu. Savjetna služba kompanije Agromarket preporučuje i Fitofert Energy Balance, koji ima 20-10-20, odnosno veći sadržaj azota, ali to samo u slučaju ukoliko je korenov sistem dobro razvijen. To govorimo o frigoživićima tipa kategorije A ili A+. Nakon sadnje i primjene prve etape fertirigacijnih đubriva, izuzetno je bitno uraditi folijarnu zaštitu jagode u ovom vremenskom periodu. Pre tretiranja pesticidima ili nekim hranilima preko lista je izuzetno važno uraditi pomotehničku meru za kidanje cvetnih grana. Izuzetno važna pomotehnička mera sa kojom se biljka stopira da ulazi u generativu, već se biljka usmerava da se ona sama razvija. Zašto biljka uopšte formira? Formira iz prostog razloga zato što je bila u hladnjači koja je imitirala zimu. Pri iznošenju živića iz hladnjače
pri ovim visokim dnevnim temperaturama, ona prvo što radi u proleći jeste kreće u fenofazu cvetanja. Kako bi biljka formirala dovoljan broj pupoljaka za sljedeću godinu, neophodno je ovo uraditi, zakidanje cvetnih grana i uvesti je u fazu mirovanja. Savjetna služba Agromarketa proizvođačima preporučuje i primjenu folijarne ishrane i zaštite biljaka koja je vrlo važna u ovom vremenskom periodu. Folijarna zaštita podrazumeva primjenu insekticida, akaricida i fungicida kako bi se smanjila infektivni potencijal za sljedeću godinu. Stručna služba Agromarketa vam preporučuje primjenu preparata na bazi abamektina, odnosno preparat Akaristop u koncentraciji od 10 do 15 ml na 10 litara vode. Također vam preporučujemo i uz primjenu tog insektoakaricida i fungicid Kaptan u količini od 20 g na 10 litara vode, kvina u koncentraciji od 8 g na 10 litara vode i folijarnu ishranu. Kompanija Agromarket je razvila biostimulatore kao što je Bioflexel koji ima u sebi dosta algi i biostimulatora. Pored njega preporučujemo pri zaštiti koristiti Aminoflex i Humistart. Humistart ima 12% fosfora gdje će utjecati na bolje ukorjenjavanje i pripremu biljke za ulazak u zimu.